Na Univerzitetu interdisciplinarnih studija budući studenti moći će da izučavaju oblast informacionih tehnologija, ekonomije životne sredine, medija i umjetnosti. Već sada ima zainteresovanih studenata iz Srema, otkrio nam je profesor dr. Vladan Zdravković, koji je kao idejni tvorac održao prezentaciju. Mi se nadamo tek prava navala će biti u junu kada počne upis. 26. u nedelju nam je prvi upisni rok. Imaćemo kasnije upisni rok i početkom jula i krajem avgusta. Evo, pravo je vreme da se predstavi jedan ovakav fakultet, s obzirom da je kraj školske godine i da je krajnje vreme da se svi odluče šta će dalje, koje je školovanje, šta nudi vaš fakultet? Osnovna razlika između drugih fakulteta i nas je što mi nudimo praktične studije, znači studije ono što se zove applied science u inostranstvu. Nudimo studije koje su okrenute ka firmama, ka rešavanju praktičnih problema i u tom smislu je to drugačiji koncept od obrazovanja u Srbiji. Fakultet je jedinstven na prostoru Srbije jer pruža mogućnost da sve 4 godine studenti rade na projektima svetski relevantnih kompanija koje će na kraju školovanja zaposliti studente koji se najbolje pokažu. Nastava će biti organizovana po principima najsavremenijeg obrazovanja Engleske, Amerike, Švedske i Nemačke. Naš osnovni koncept je da se mi trudimo da studenti pronađu sebe. To je jako bitno i ljudi su mladi sa 18 godina, realno ne znaju ni šta žele, ali ono što je još važnije je zašto su talentovani. Jedan mali broj zna i već se dokazao, a drugi mladi ljudi lutaju. I ono što je različito kod nas, znači mi prva godina je zajednička, mi tu vidimo kako se ko snalazi i onda u zavisnosti od toga kakve su im predispozicije, zašto su stvarno talentovani, da imaju sklonosti, mi ih onda usmeravamo, da li recimo, ako je informacijna tehnologija, više u smislu programiranja. Školovanje ovog tipa je jedan vid povezivanja privrede i studija, kao što je to slučaj na evropskim univerzitetima. Istaknuto je na prezentaciji koju su pratili maturanti srednjih škola, kojima će, ukoliko upišu ovaj fakultet, predavati eminentni predavači iz zemlje i inostranstva.